Odlukom vlade, a na inicijativu predsjednika Republike Srbije je obrazovala radnu grupu za saradnju sa OEBS-om i misijom ODIR, kojima je naša država uputila zvaničan poziv da prate izborni proces u Srbiji. Branko Ružić, ministar državne uprave i lokalne samouprave, pod čijom ingerencijom jeste jedinstveni birački spisak građana, istakao je da ovo ministarstvo radi u skladu sa zakonom, sa ciljem da jedinstveni birački spisak postane što ažurniji, ali i tačniji. Na tom polju smo povezali, dakle, zahvaljujući pre svega matičnim službama i matičarima koji su uspeli da sve tri matične knjige, dakle i rođenih i venčanih i umrlih, prebace u elektronski oblik. Također i Ministarstvo unutrašnjih poslova je u saradnji sa nama to uradilo i sa knjigom državljana. Dakle, uspeli smo da prebacimo to elektronski oblik krajem prošle godine. Pomoglo je to da se matična knjiga venčanih i matična knjiga umrlih poveže sa jedinstvenim biračkim spiskom. Prekjuče smo imali jednu zaista, rekao bih, kvalitetnu edukaciju, odnosno razgovor sa svim referentima iz Srbije koji rade na aplikaciji jedinstvenog biračkog spiska. Ukazali su na neke detalje, nejasnoće koje ćemo svakako ispravljati, ali moram reći da jedinstveni birački spisak nikada nije bio ažurniji i tačniji u Srbiji, kao što mogu da kažem da će sutra, uveren sam, biti još ažurniji i tačniji. Pojedine opozicione partije kao jedan od glavnih argumenata za bojkot izbora navode upravo izborne uslove kojima nisu zadovoljni. Ružić na ovu temu kaže: taj argument koji se ponekada zloupotrebljava u političke svrhe zaista ne stoji i mislim da su toga svesni oni koji su se opredelili da tako nešto kritikuju. Dakle, u pogledu regularnosti izbornog ishoda u budućnosti, dakle bilo to u martu ili aprilu i na lokalnim i na parlamentarnim i na pokrajinskim izborima u Vojvodini, moram reći da se ta regularnost ne može dovesti u pitanje. Druga je stvar da li neko ima problem sa utemeljenošću u biračkom telu. Ali te probleme Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave zaista ne može da rešava. Za bojkot izbora do sada su se javno opredelile Stranka slobode i pravde Dragana Đilasa, Narodna stranka Vuka Jeremića i Dveri Boška Obradovića. Ostale stranke najavljuju da će odluku doneti u periodu do održavanja glasanja, za koje je krajnji rok proleće 2020. godine.